A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa nabiyina Muhammedin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Hvala i zahvala pripada uzvišenom Allahu dželle šanuhu i neka je salavat selam na Muhammeda alejhi selam, na njegovu časnu porodicu, plemenite ashabe i na sve vjernike i vjernice. U ovom predavanju, ako Bog da, pokazat ćemo kako je namaz, kako su ga uobičajili klanjati bosansko-hercegovački muslimani, odnosno neki njegovi dijelovi koji su se u posljednja 2 desetljeća najviše našli na udaru, utemeljen na čistoj praksi Allahovog poslanika Muhammeda sallallahu ta'ala alejhi ve sellem, odnosno kako su propisi hanefijskog mezheba koji praktikuju bosansko-hercegovački muslimani u svom korijenu utemeljeni na Kur'anu časnom i na sunnetu Allahovog poslanika Muhammeda alejhi selam. Kada bosansko-hercegovački muslimani žele odpočeti sa namazom, tada podižu ruke do svojih ušiju, odnosno dodirujući s palčevima mehke dijelove uha. Enes radijallahu anhu prenosi i kaže, kada bi Allahov poslanik alejhi selam želio izgovoriti tekbir, podigao bi ruke i poravnao bi sa svojim ušima. Ovaj hadis bilježi Ebu Jala, Taberani, Hafiz Hejsemi, Darekutni, Ibn Kudame u Mugniju kaže da je ovaj hadis sahih. Postoje također i druga predanja u kojima se navodi da je Allahov poslanik alejhi selam i da su njegovi ashabi podizali ruke kod početnog tekbira do visine ramena. Vail ibn Hudžr prenosi i kaže, vidio sam Allahovog poslanika alejhi selam kako je podigao ruke kod početnog tekbira blizu svojih ušiju na početku namaza. On zatim nastavlja pa kaže, kada sam ponovo došao kod ashaba, vidio sam ih kako na početku namaza podižu ruke do svojih ramena, tada su imali na sebi šalove i ogrtače. Dakle, ovaj ashab je implicirao da su drugi ashabi Allahovog poslanika alejhi selam podizali ruke do ramena zbog toga što im je bilo teško da ih podignu do ruku, do ušiju, jer su imali na sebi šalove i ogrtače. Zatim, bosansko-hercegovački muslimani vežu ruke na pojasu ispod pupka. Vail ibn Hudžr prenosi pa kaže, vidio sam Allahovog poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem kako je stavio desnu preko lijeve ruke ispod pupka. Ovaj hadis bilježi Ibn Ebi Šejbe i hadis je sahih. Zatim, nakon početnog tekbira u Bosni i Hercegovini se udomačilo da se uči dova Subhaneke Allahumme ve bihamdike. U Buhari i Muslimu se prenosi drugačija dova. To je dova Allahumme ba'id bejni ve bejne hatajaje. I nama današnje vrijeme neki preporučuju da mi trebamo učiti tu dovu. Međutim, Ebu Sejd el-Hudri radijallahu anhu prenosi pa kaže da je Allahov poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem započinjao namaz učenjem Subhaneke Allahumme wa bihamdike wa tebarek esmuke wa ta'ala jadduk wa la ilaha gajruk. Zašto su bosansko-hercegovački muslimani odabrali da uče ovu dovu? Zbog toga što su i ashabi Allahovog poslanika alejhi selam preferirali ovu dovu. Kada je nakon smrti Allahovog poslanika Muhammeda alejhi selam Hazreti Omer poučavao tabijine kako će klanjati namaz, on je nakon prvog tekbira namaz odpočeo sa učenjem Subhaneke Allahumme wa bihamdike. Ovo predanje bilježi Muslim. Zatim, bosansko-hercegovački muslimani kada se prouči Fatiha uče u sebi tiho amin. U današnje vrijeme nam se preporučuje da bi trebali da učimo amin glasno. Međutim, Vail ibn Hudžr radijallahu anhu prenosi pa kaže, Allahov poslanik alejhi selam nas je predvodio u namazu. Kada je izgovorio gajril magdubi alejhim veleddallin, Allahov poslanik alejhi selam je tiho u sebi rekao amin. Ovaj hadis bilježi Ebu Daud, Ahmed, Tirmizija, Taberani i drugi i hadis je sahih. Zatim, kada klanjaju u džematu bosansko-hercegovački muslimani, oni tada za imamom ne uče ništa osim što prouče na prvom rekiatu Subhaneke Allahumme wa bihamdik. A to je zbog toga što uzvišeni Allah dželešanu u Kur'anu kaže وَإِذَا كُرِيَ الْقُرْآنُ فَاسْتَمِعُوا لَهُ وَأَنْصِتُوا لَعَلَّكُمْ تُرْحَمُونَ Sura El-A'raf 214. ajet.
A kada se uči Kur'an, vi slušajte i šutite da bismo vam se smilovali. Zatim Ebu Hureyre radijallahu anhu prenosi da je Allahov poslanik alejselam rekao: imam je postavljen da se slijedi. Kada on izgovori tekbir, i vi to učinite, a kada on uči Kur'an, vi šutite. Ovaj hadis bilježi Ahmed, Ibn Mađe, Ebu Davud, Nesai, Tahavija i ovaj hadis je sahih. Zatim, kada završe sa učenjem Kur'ana na kijamu, bosansko-hercegovački muslimani bez podizanja ruku, samo kada izgovore tekbir i odlaze na ruku. Alkama prenosi da je Abdullah ibn Mesud rekao: hoćete li da vam klanjam onako kako je klanjao Allahov poslanik alejselam? A zatim je klanjao i nije podizao ruke osim na početku namaza. Ovaj hadis bilježi Ahmed, Ebu Daud, Tirmizi, Nesai, Bejheki i ovaj hadis je sahih. Zatim, kada se vrate sa rukua, bosansko-hercegovački muslimani, nakon što se izgovori Semi Allahu limen hamide i Rabbena lekel hamd, oni drže ruke opušteno niz svoje bokove. To je zbog toga što nije zabilježeno da je iko, niti Allahov poslanik, niti ashabi, niti tabini, niti iko od dobrih ranijih generacija vezivao ruke nakon rukua. Dakle, svi oni su ostavljali opružene ruke držeći ispuštene niz svoje bokove. Zatim, kada krenu na seždu, bosansko-hercegovački muslimani prvo spuštaju noge, a zatim ruke, iako im se u današnje vrijeme sugerira da prvo spuštaju ruke pa onda noge. Međutim, ova praksa bosansko-hercegovačkih muslimana utemeljena je na sunnetu Allahovog poslanika Muhammeda alejselam. Vail ibn Hudžr radijallahu anhu govori pa kaže: vidio sam da je Allahov poslanik alejselam kada je išao na seždu prvo spustio koljena na zemlju pa onda ruke, a kada se podizao sa sežde prvo je dizao ruke pa onda koljena. Ovaj hadis bilježi Darimi, Ibn Mađe, Ebu David, Tirmizi, Nesai, Tahavi, Hakim, Bejheki i drugi i ovaj hadis je sahih. Zatim, bosansko-hercegovački muslimani ne mijenjaju svoj položaj kada sjede u namazu. Isto sjede i kada se vrate poslije sežde, isto sjede i na prvom sjedenju i isto sjede i na zadnjem, odnosno posljednjem sjedenju. A sjede na način da podviju obje noge, da podviju koljena obje noge, da sjede na opruženoj lijevoj nozi, da podignu stopalo desne noge i da prste od desne noge usmjere prema kibli. Vail ibn Hudžr radijallahu anhu kaže: došao sam u Medinu i rekao sam sebi: promratat ću kako Allahov poslanik alejselam klanja. Kada je bio na sjedenju, raširio je lijevo stopalo, stavio lijevu ruku na lijevo bedro, a podigao je desno stopalo. Ovaj hadis bilježi Tirmizija, Tahavi i ovaj hadis je, kako kaže Tirmizija, Hasan sahih. Abdullah ibn Omer radijallahu anhu kaže: u namaske sunnete se ubraja da se uspravi desno stopalo, a nožni prsti blago sviju prema kibli, te da se sjedne na lijevu nogu. I ovaj hadis bilježi Nesai i Imam Nimavi kaže da je ovaj hadis sahih. Nakon druge sežde, bosansko-hercegovački muslimani ustaju na drugi rekiat bez pravljenja ikakvih pauza koje im se u posljednje vrijeme sugeriraju. Abdurrahman ibn Jezid kaže: gledao sam Abdullah ibn Mesuda radijallahu anhu kako klanja, kako ustaje i kako sjedi. On bi poslije prvog i trećeg rekiata odmah ustao na drugi i četvrti rekiat i nije pravio nikakve pauze. Ustajao je oslanjajući se na svoja stopala. Ovaj hadis bilježi Abdurrezak ibn Abi Šejbe, Tabarani, Bejheki, Hejsemi i ovaj hadis je sahih. Na kraju, kada uče tehijatu bosansko-hercegovački muslimani, podižu kažiprst kada izgovaraju ešhedu en la ilahe, pokazivajući na taj način da nema drugog Boga osim uzvišenog Allaha dželešanu. I bosansko-hercegovački muslimani pritom ne miču kažiprst, nego samo jedan put ga podignu, a zatim ga spuste. Abdullah ibn Zubeir kaže: Allahov poslanik alejselam je pokazivao sa svojim kažiprstom, ali nije sa njim vrtio niti ga je pomjerao. Ovaj hadis bilježi Ebu Davud, Nesai, Bejheki i ovaj hadis je sahih. Na osnovu ovih nekoliko primjera
iz sunneta Allahovog poslanika Muhammeda a.s. Pokazali smo da je praksa obavljanja namaza prema hanefijskom mezhebu onako kako su je usvojili bosansko-hercegovački muslimani, utemeljena na časnom Kur'anu i na sunnetu Allahovog poslanika Muhammeda a.s. Odnosno da je klanjanje prema hanefijskom mezhebu zapravo klanjanje prema sunnetu Allahovog poslanika Muhammeda sallallahu ta'ala alejhi ve sellem.